Poštovani predstavnici Centra za socijalni rad, predškolske ustanove Čikajova Zmaj, osnovnih škola i medija, dobrodošli na prezentaciju projekta Obrazovanje najmlađih generacija kao pokretačka osnova, EGAL protiv diskriminacije. Projekat se sprovodi u okviru programa IPA 2016. EU podrška inkluzije Roma. Ukupna vrednost programa je 4,2 miliona evra, a cilj je unapređenje lokalnih zajednica za uključivanje Roma. Opšti cilj programa je poboljšanje socioekonomskog položaja romske populacije u lokalnim zajednicama i sprovođenje prioritetnih strateških mera za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji od 2016. godine do 2025. godine. Program se sastoji od tri komponente. Prva komponenta podrazumeva uspostavljanje ili unapređenje lokalnih strateških, finansijskih i institucionalnih mehanizama. Druga komponenta je podrška implementacije lokalnih mera za inkluziju Roma kroz grant šemu. Treća komponenta je podrška legalizaciji stambenih jedinica, izradi urbanističkih planova i tehničke dokumentacije za podstandardna romska naselja. Opština Smederevska Palanka je dobila je projekat koji ima za cilj osnaživanje lokalne zajednice za inkluziju Roma i koji se sprovodi u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština i udruženjem Amarod Rom. Danas su prisutni učesnici na projektu, na pomenutom projektu, Milan Trklja, Zdravka Simić, Boris Milivojević, Danilo Labus, Milica Despotović, moja malenkost, a predsjednik opštine Nikola Vučen i Ivan Jocković su danas opravdano odsutni, a takođe su učesnici na projektu. Na samom početku obratit će vam se učesnik na projektu ispred opštine, Milan Trklja, koji će vam predstavljati uloge i cilj projekta. Dobar dan svima. Po prvi put se u opštini Smederevska Palanka sprovodi projekat koji je deo IPA 2016. IPA znači predpristupna pomoć i podrška fondova za zemlje koje su članice Evropske unije i zemlje koje su kandidati za ulazak u članstvo Evropske unije kao što je Srbija. Projekat je od izuzetnog značaja za romsku zajednicu jer je fokusiran na oblastima u kojima je potrebno ostvariti najveći napredak u obrazovanju, zapošljavanju i antidiskriminaciji. Cilj projekta opštine Smederevska Palanka jeste jačanje položaja romske populacije u lokalnim zajednicama kroz implementaciju prioritetnih nacionalnih, lokalnih i strateških dokumenata. Ovim projektom težimo ka usavršavanju romske dece kroz omogućavanje boljih uslova u razvoju, učenju, obrazovanju i socijalne uključenosti. Takođe moram da naglasim da je opština Smederevska Palanka u 2019. godini u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština učestvovala na još jednom projektu koji se zove operativno planiranje. Pored navedenog, najavljen je još jedan veliki projekat za narednu godinu, projekat za izgradnju stambenih objekata u kome će biti uključeno odeljenje za imovinsko-pravne poslove. Kao što sam već pomenula, u projektu učestvuje Amarod Rom, a njihova predstavnica Zdravka Simić govorit će o samom projektu, trajanju projekta i načinu finansiranja. Zvanično dobar dan svima, da vas pozdravim. Hvala što ste izdvojili vaše vreme da danas imate aktivno učešće s nama u participaciji konferencije. Projekat obrazovanje najmlađih generacija kao pokretačka osnova EGAL protiv diskriminacije realizuje opština Smederevska Palanka u saradnji sa Centrom za razvoj romske zajednice Amarod Rom, čija je zastupnica Jasmina Milićević. Inače, ja sam aktivistkinja u organizaciji Amarod Rom. Kao što je koleginica napomenula, ovaj projekat je deo šireg programa podrška Evropske unije inkluziji Roma, osnaživanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma koju realizuje Stalna konferencija gradova i opština, a koju finansira Evropska unija. Osnovni cilj zašto smo danas ovde, da kažemo da jeste poboljšanje postignuća romske dece tokom obrazovanja možemo postići u najranijem razvoju, zato se i zove za najmlađe generacije. Šta ćemo dobiti ovim projektom? Bolje uslove u razvoju socijalne uključenosti od 3 do 5,5 godina deca su obuhvaćena i od 5,5 do 7, što znači da povećamo veće uključivanje, to jest više uključivanje, veći broj dece u pripremnom predškolskom programu, ranom razvoju i u osnovnim školama i da imamo jednakost u obrazovanju i redovnost pohađanja dece.
Na ovom projektu se takođe razvila međusektorska saradnja između lokalnih institucija i između nevladinih sektora, što pokazuje da je dobar mehanizam da se integriše romska zajednica u društvu i da se postigne maksimalno koliko u skladu sa svojim mogućnostima i opština i civilni sektor unapredi položaj romske zajednice na samom lokalu. Ovaj projekat ima dugoročni cilj. Nakon ovog projekta operativni plan i lokalni akcioni plan za Rome koje je već opština izradila nastavit će sa aktivnostima koje ima i u samom projektu i da će raditi kroz oblasti obrazovanja. Tu je i predstavnik mobilnog tima, ja kao pedagoški asistent i koordinator za romska pitanja koji vodi inače mobilni tim Goran Grbić. Što se tiče ovog projekta, predstavljat ćemo radionice za rad sa decom, rad sa porodicom, mislimo na roditelje, da bi postigli motivaciju kod roditelja i samu svest koliko je važno obrazovanje kod dece u najranijem uzrastu. Radit ćemo na interkulturalnosti, upoznat ćemo institucije kako romska zajednica živi, koja je tradicija Roma i kultura, upoznat ćemo sa najosnovnijim stvarima, ali i kroz vršnjačke edukacije u radu sa decom. Zato su nam važne institucije, danas jeste vi prisutni ovde, jer želimo da zajedno sa vama postignemo to potpuno uključivanje dece u sve društvene tokove, počevši od najranijeg uzrasta. Što je važno? Važno je jer ćete vi nama, pružat ćemo podršku toj deci, da li je izrada ličnih dokumenata, zato što da li je nam važna matičar, da li je upis u školu, da li je upis u pripremnom predškolskom programu i vrtiću, da li je se tiče teško ugroženih porodica, socijalne pomoći. Zato su nam svi akteri jako važni na lokalu, gde smatram da će sa nama raditi i mobilni tim inkluzije Roma i Smederevske Palanke, gde ćemo zajedničkim snagama tu decu da držimo, da budu deo obrazovnog sistema, jer samim tim znamo kao deo obrazovnog sistema lakše ćemo postići i drugu oblast koja se tiče zapošljavanja. Što se tiče projekta, radit ćemo, od 4. septembra je potpisan projekat 2019. i radit ćemo godinu dana do 4. septembra 2020. Projekat traje, znači, 12 meseci, u vrednosti je 64.000 eura, nosilac je opština Smederevska Palanka, ugovorena strana je strana konferencija gradova i opština sa Evropskom unijom, a Smederevska Palanka sprovodi sa svim akterima i kao partnera nevladine organizacije Amarodrom. Nešto više što bih vam rekla o Evropskoj uniji, a da je značajno, da od 2000. godine već Evropska unija finansira, to jest donira sredstva u Republici Srbiji, do sada, do današnjeg dana je donirala 3,6 milijardi eura u Srbiji. Ne tiče se samo socijalne inkluzije, tiče se i civilne zaštite, zaštite od poplava, pomoć poplavljenim područjima kroz obrazovanje, zaštita okoline, zdravstvena zaštita i zaštita potrošača, kultura, vladavina prava, lokalni razvoj, administracija, migracije, upravljanje javnim sredstvima, civilno društvo i mediji, socijalna inkluzija, kao što sam napomenula, omladina i sport. Evropska unija je podrška implementirana kroz saradnju sa vladom Republike Srbije. Evropska unija je donirala Srbiji više razvojnih sredstava nego svi drugi internacionalni donatori zajedno. To je ono što je važno da napomenemo, zato što i ovaj projekat finansira po prvi put, kao što su rekle kolege, u Smederevskoj Palanci podrška Evropske unije, gde se nadamo da nećemo stati, da ćemo Palanka se malo izdići kao grad i na drugim projektima i u drugim oblastima. Inače, opština Smederevska Palanka, govorim u ime aktivistkinje ispred organizacije Amarodrom, je zaista pokazala da misli na budućnost sve naše dece, da je prepoznala umrežavanje civilnih sektora, institucija, da može da postigne maksimalan doprinos svim građanima našeg grada, Smederevske Palanke, i da je spremna da pomaže zajednici svojim učešćem, pokazala tako što je imala i učešće na izradi lokalnog akcionog plana, budžetiranjem i operativnim planiranjem projektom takođe koji je doniran od Evropske unije. Ovom prilikom želim da se zahvalim i opštini Smederevska Palanka na aktivnom učešću, na doprinos zajednici za koju radimo i doprinos mobilnog tima i izrađenim lokalnim mehanizmima, kao što sam rekla, zdravstveni medijator, pedagoški asistent i koordinator, koji će aktivno raditi i sarađivati sa svim institucijama na terenu i na lokalu.
i želim da se zahvalim zastupniku, predsedniku opštine Nikolu Vučenu što je spreman da sarađujemo i dalje u drugim procesima, ne samo projektima, nego svim aktivnostima koje se tiču svih građana. Hvala vam. Obzirom da ste svi prisutni predstavnici institucije uključeni u inkluziju Roma u našoj opštini i deo ste mobilnog tima, nadam se da ćemo dobro sarađivati na implementaciji ovog projekta. Sada bih vas zamolila ako imate neko pitanje da postavite. Ako imate neke pitanja,